Nakon ledenih dana, nagli temperaturni skok uslovio je brojne zdravstvene tegobe kod svih starosnih kategorija, naročito kod dece. Promjene od minusa do prolećnih temperatura nepovoljno utiču na organizam. Antibiotici se uzimaju na lekarski recept, a kada je reč o simptomatskoj terapiji kao što su temperatura, glavobolja i curenje iz nosa, u apoteci Philly Farm beleže povećenu potrošnju lekova. Što se tiče ove snabdevenosti apoteke i zbog naglih promjena temperature, očekuje se porast virusnih infekcija pacijenata, a također i usled naglih promjena kod hroničara, kao što su dijabetičari, osobe koje pate od hipertenzije ili astme, također se očekuje pogoršanje njihovog stanja. Snabdevenost apoteke je dobra svim grupama lekova, naročito lekovima za simptomatsku terapiju prehlade i gripa, kao i redovne terapije za hroničare koje smo već pomenuli. U apoteci postoji mogućnost uzimanja lekova putem elektronskog recepta. Korist od novog načina propisivanja terapije već su osjetili i lekari i pacijenti. To znači da pacijenti više ne moraju da idu svakog mjeseca kod lekara, već u zavisnosti od procjene lekara na 2, 3, 4, 5 ili 6 mjeseci mogu da podižu svoju terapiju bez odlaska kod lekara samo na osnovu zdravstvene knjižice ili lične karte, pri čemu moraju da vode računa o datumu izdavanja lekova, jer u vremenskom periodu 7 dana pre i 7 dana nakon tog datuma mogu da podignu svoju terapiju svakog mjeseca. Tokom zimskog perioda imunitet slabi, a organizam je podložniji infekcijama. Kako bi se zaštitili, potrebno je što češće provetravati prostorije i uzimati dovoljne količine tečnosti, svežeg voća i povrća.